Slijedi studijska priča. Regionalni vodovod gradi novi rezervoar od 4000 metara kubnih na Prijevoru u Budvi. Ta investicija predstavlja strateški korak u jačanju stabilnosti snabdijevanja vodom opština Tivat Kotor i Herceg Novi. Da li će i koliko izgradnje rezervoara unaprijediti sistem vodosnabdijevanja Crnogorskog primorja, pitamo gospodina Zorana Lakušića, predsjednika odbora direktora Regionalnog vodovoda Crnogorsko primorje. Gospodine Lakušiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Bolje vas našao. Hvala vam na pozivu. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Tokom 2025. godine moramo na početku razgovora da kažemo da je regionalni vodovod isporučivao rekordne količine vode Crnogorskom primorju. Kako ste vi u ovom momentu zadovoljni postignutim od početka godine do novembra mjeseca? Ova godina je bila jubilarna. U ovoj godini slavili smo 50 godina od osnivanja regionalnog vodovoda i 15 godina od operativnog rada. I ono što je se upravo složilo u ovoj godini, a to je da smo imali istorijske rezultate. I gledajući sad ovu godinu za nama, već smo pri kraju ove 2025. godine, mogu slobodno reći da sam zadovoljan sa rezultatima, ne samo ja, nego i odbor direktora, a također i resorno ministarstvo i vlada Crne Gore. Ono što smo uradili u ovoj godini zajedno sa menadžmentom koji je donio jednu novu energiju su pozitivni rezultati i koji su ne samo primijećeni u regionalnom vodovodu, nego izvan regionalnog vodovoda, zahvaljujući jednom timskom radu, jednoj dobroj saradnji između menadžmenta, odnosno izvršnog direktora Krsta Radovića, odbora direktora, sa također ministarstvima vlade Crne Gore, prevashodno sa ministarstvom na čijem je čelu ministar Damjan Ćulafić, a također sa vladom Crne Gore. Tako da je sve to rezultiralo da je ove godine Crnogorsko primorje imalo dovoljno vode i da smo sve zahtjeve koji su bili od lokalnih vodovoda mogli da udovoljimo, i to je ono što je najosnovnije, da je regionalni vodovod u prvom planu i prvi osnovni zadatak jeste vodosnabdijevanje i da obezbijedi dovoljno količina vode na Crnogorskom primorju. Mi smo to upravo uradili u ovoj godini, tako da je moje zadovoljstvo, a vidim da je to zadovoljstvo i građana na Crnogorskom primorju, jer mi ubiramo veliki novac upravo od turizma i da je to 25% od budžeta Crne Gore. Kada govorimo o 2025. godini koja to pri kraju je, koliki su bili gubici na mreži, odnosno rashodi do sada? Mi imamo izuzetno male gubitke na mrežu u regionalnom vodovodu i oni se kreću u nekim evropskim standardima. Oni su negdje od 6 do 7% i kad se pogleda oni nisu značajni kad su pitanje finansijski rashodi iz jednostavnog razloga da regionalni vodovod tokom godine ulaže ogromna sredstva u modernizaciji same infrastrukture, tako da smo u ovoj godini uložili negdje preko 1 milion evra upravo da bi smanjili gubitke, odnosno da ne bi se povećali gubici u samoj mreži. Pomenula sam u najavi da gradite novi rezervoar u Budvi, a koliko će ta investicija obezbijediti stabilnost sistema? Eto, kazali ste da nema mnogo gubitaka na mreži. Što možemo očekivati za narednu ljetnu turističku sezonu kada će izgradnja rezervoara već biti završena? Ono što se u ovoj godini pokazalo, a to je da postoji nedostatak rezervoara na Crnogorskom primorju i kada je u pitanju regionalni vodovodi, kada su u pitanju lokalni vodovodi, njima čak fale na desetine hiljada metara kubnih rezervoarskog prostora. Bez rezervoarskog prostora nema stabilnog vodosnabdijevanja na Crnogorskom primorju. Mi smo već ove godine uočili tokom ove sezone da nam je potrebno jedan takav rezervoar od 4000 metara kubnih koji bi obezbijedio stabilno vodosnabdijevanje Kotora, Tivta i Herceg Novog. A također idemo u susret završetku druge faze regionalnog vodovodnog snabdijevanja na Crnogorskom primorju, gdje ćemo imati povećanje kapaciteta sa 330 litara u sekundi na 750 litara u sekundi i upravo
ovaj rezervoar koji se nalazi na prijevoru gdje imamo prekidnu komoru, to je iznad Budve, će omogućiti da imamo stabilno vodosnabdijevanje, a također smanjit će i potrebe za energijom kada u pitanju u zimskim uslovima, imat ćemo jedan ekonomičan pristup. Također mi planiramo i da gradimo i neke druge rezervoarske kapacitete u narednom periodu, tako da imamo puno aktivnosti i u narednoj godini i u narednim godinama koje planiramo upravo da obezbijedimo da Crnogorsko primorje ima 100% sigurnost u toku ljetnih mjeseci da će imati dovoljno vode. Pomenuli ste nove rezervoarske kapacitete koje planirate u narednom periodu. Koliko će sve to uticati na dalji razvoj vodovodne infrastrukture kad je u pitanju Crnogorsko primorje? Ono što je bitno jeste da itekako utječe na dalji razvoj regionalnog vodovoda. Također mi planiramo već u narednoj godini, već smo raspisali tender za idejni projekat, a to je za izgradnju postrojenja od 500 litara u sekundi koji će omogućiti dodatne količine vode i koji će zadovoljiti odgovarajuće potrebe narednih 10 godina na Crnogorskom primorju. Sve to treba da prate odgovarajuće pripreme koje sprovodimo. Jedno od njih jeste i izgradnja samih rezervoara, sve u cilju stabilnosti i ako imamo iznenadne neke prekide, rezervoari su ti koji će, dok se sanira odgovarajući kvar na mreži, omogućiti da imamo normalno vodosnabdijevanje gradova na Crnogorskom primorju. Kada govorimo o inovacijama, počeli ste primjenjivati i savremene tehnologije nadzora. O čemu se konkretno radi? Mi, pored isporučivanja vode, lokalne vodovode na Crnogorskom primorju, vodimo itekako bezbjednosti svoje infrastrukture. Svima je poznato da imamo problema u drugoj zoni sanitarne zaštite izvorišta Boljesestre kada je u pitanje nelegalna eksploatacija pijeska i šljunka. Da, govorili, pokušali da utičemo. Jeste i moja velika zahvalnost i vama, a također televiziji Crne Gore i svim medijima u Crnoj Gori koji su doprinijeli, bili su jedna od glavnih snaga da upravo se zaustavi ta nelegalna eksploatacija u samom koritu rijeke Morače. Mi smo upravo išli u tom pravcu, a to da spriječimo odgovarajuće dalje nelegalne aktivnosti u samoj koritu rijeke Morače, preduzeli smo odgovarajuće mjere. Jedna od tih mjera su dronovi koji svakodnevno nadgledaju drugu zonu sanitarne zaštite i također su u našu infrastrukturu, tako da smo u svakom trenutku imamo tačnu situaciju šta se odvija. Na taj način ćemo preventivno djelovati da ljudi ne rade te stvari koje su radili prethodnih decenija. Također, evo, ovih dana postavljamo i optički kabel, tako da ćemo iznad same druge zone sanitarne zaštite imati pokrivenost kamerama 24 sata. To sve dovoljno govori koliko regionalni vodovod ulaže napora da obezbijedi i zaštiti javni interes kada je u pitanju regionalni vodovod. Na ovaj način smatramo da ćemo imati nultu toleranciju i da nećemo imati ti nelegalnih aktivnosti koje su bile u prethodnom periodu koritu rijeke Morače. Opet moram istaći da je to zahvaljujući toj dobroj saradnji između menadžmenta i odbora direktora, a također i sa institucijama sistema gdje imamo ogromnu podršku, a također mogu reći i međunarodnih institucija, proshodno Evropskog ambasadora u Podgorici, odnosno Crnoj Gori, Satlera, koji je dao apsolutnu podršku i rukovodstvu regionalnog vodovoda i svim aktivnostima koje radimo na planu bezbjednosti svojih objekata, a također i zaštiti životne sredine, odnosno prirodnih dobara Crne Gore. Evo, pomenuli smo rezervoar koji se gradi, pomenuli smo mjere nadzora. Šta je ono što možemo najaviti u narednom periodu, a što će opet uticati na sigurno vodosnabdijevanje opština na primorju? Mi već radimo pripreme već od septembra mjeseca za narednu godinu, već pripremamo i infrastrukturu, a također smo u ovoj godini izgradili postrojenje za prečišćavanje jezerske vode
pored samog izvorišta Bolje Sestre, koji će imati dodatne količine vode koje ćemo naredno ljeta oko 120 litara u sekundi i smatramo da će to biti dovoljno za 2026. godinu u toku ljetnih mjeseci, da ćemo imati dovoljne količine vode i da Crnogorsko primorje može već smatrati ljudi koji su i građani na Crnogorskom primorju, a također turisti, da ćemo imati dovoljno vode. Također imamo niz tih projekata i to su projekti koji su milionske vrijednosti. Sami taj rezervoar je oko 2,5 miliona evra. Postrojenje koje treba da radimo od 500 litara u sekundi naredne godine, također milionski projekat i on negdje iznosi oko 5 miliona evra, s tim da ćemo raditi fazno. U prvoj fazi će biti od 250 litara u sekundi, on će koštati oko 2,5 miliona evra i to radimo u saradnji sa međunarodnim partnerima, Svjetskom bankom, koja bi trebalo da pomogne regionalni vodovod da te projekte dovedemo do kraja. Evo, gospodine Lakušiću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i bili gost mreže i naravno sve ove važne informacije podijelili sa našim gledalcima. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Također.